Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu. Danas ćemo se baviti pojmom virtualne mašine. Reći ćemo šta zapravo virtualna mašina predstavlja i pokazat ćemo neke programe koje možete da koristite u tu svrhu. Ali glavna poenta ovog videa jeste predstavljanje novog operativnog sistema koji se pojavio prije nekoliko dana, tačnije njegove nove verzije. U pitanju je sistem koji se zove Remix i koji je baziran na Androidu i pokušava sve to da pomiješa sa Windows korisničkim iskustvom. Treba napomenuti da je ovaj sistem još uvijek u alfa fazi, tako da i dalje postoji veliki broj bugova i grešaka u samom interfejsu, poput recimo vrlo slabe podrške za miša i tastaturu, nemogućnost korištenja Wi-Fi jer ne možete da instalirate drajvere itd. Instalacija ovog operativnog sistema, čitajući uputstvo koje dolazi sa njim, preporučuje da imate minimum USB 3.0 koji ima brzinu pisanja negdje oko 20 MB po sekundi, hajmo reći, ali naravno to nije sada za morati, nego developeri preporučuju to da bi Remix radio brže. Uglavnom vi to možete pokušati i sa USB 2.0, ja sam lično pokušavao i uspio, tako da ni vi ne biste trebali imati nekih većih problema. Ipak mi ćemo ovaj postupak prikazati preko virtualne mašine i sada ćemo reći šta je zapravo virtualna mašina. Jednostavno rečeno, virtualna mašina simulira drugi operativni sistem na vašem postojećem pravom operativnom sistemu. U ovu svrhu postoje razni programi, a svakako jedan od najpopularnijih jeste i ovaj koga ja koristim, a to je VMware. Sada VMware je komercijalnog tipa i njegovo korištenje se mora platiti, a oni koji to nisu voljni naravno imaju torrente ili mogu da koriste vrlo dobru i besplatnu soluciju koja se zove VirtualBox. Ja ću vama sada prikazati postupak kreiranja virtualne mašine koristeći ISO file od Remixa, dakle ovog novog operativnog sistema, i imajte u vidu da ovaj postupak nije isti kakav imate na VirtualBoxu. To ćemo možda prikazati u nekom od naših sljedećih videa. Dakle, da krenemo sada odmah. Otvorite VMware i kreirajte novu virtualnu mašinu. Izaberite tipikalnu vrstu podešavanja jer su ona sama po sebi, dakle po defaultu, postavljena onako kako treba. Ovdje čekirajte opciju da ćete dodati kasnije ISO file, odnosno kasnije instalirati sistem. Ovdje čekirajte Linux, pošto je znamo Android baziran na Linuxu, i verziju postavite na Oder Linux 2.4 kernel. Minimalna veličina diska za Remix jeste 8 GB, tako da ovdje ništa ne dirajte. I sada na samom kraju odaberite Customize Hardware i pobrinite se da dodate ovoj virtualnoj mašini minimum 2 GB RAM-a jer od 2 do 4 je preporučeno. Ovdje gdje nam se prikazuje naš DVD čitač, odabrat ćemo manualno ISO file od Remixa i sačuvat ćemo podešavanje. Sada ćemo ovu virtualnu mašinu da startujemo. I vidite da imamo ovaj menu gdje nam se nude dvije opcije. Dakle, imamo Guest Mode i Resident Mode. Guest Mode bi predstavljao automatsko bootovanje sistema gdje se vaša podešavanja neće snimiti. Dakle, sistem ćete svaki put morati nanovo instalirati kako biste dobili njegovu funkcionalnost. Dok Resident Mode sa druge strane radi totalno suprotno, odnosno sva vaša podešavanja i podaci će biti sačuvani na disku. Instaliranje sa Resident modom traje dosta naravno duže zbog navedenog, a mi ćemo sada odabrati Guest Mode radi bržeg pristupa.
Ovdje odaberite jezik i čekirajte opciju da se slažete sa svim uslovima i to vam je u suštini to. Uspješno smo podigli Remix operativni sistem. Kao što vidite i sami, postoji problem sa rezolucijom. Nisam još istražio kako ovo da se riješi, ali siguran sam da će nešto ubrzo da iskoči kao rješenje. Browser, odnosno Chrome, neće otvarati, što zbog rezolucije, što zbog toga da nije optimiziran za desktop prikaz sajtova, nego se tu još dosta toga vuče na mobilnu verziju. Vidite i sami u start meniju da tu imamo neke preinstalirane aplikacije poput recimo MX Playera za puštanje video fajlova i još neke druge. Koliko sam mogao skontati, Play prodavnica nije prisutna, nisam siguran da li se njoj uopšte može i pristupiti, ali spomenuli smo da je ovo još u ranoj fazi, da će tu trebati još dosta rada od strane developera, pa se samo možemo nadati da će sve ispasti kako treba, jeli? Remix operativni sistem bi trebao da ima svijetlu budućnost, onda bi i mi zaboravili na emulatore i na ostala kakva čuda koja smo koristili kako bismo emulirali i pokrenuli neke Android aplikacije na našem PC-u. Nisam vam spomenuo da Remix se može u potpunosti instalirati na vaš USB, koji smo u prethodnom dijelu klipa navodili da moraju biti 3.0, a jeli ne moraju. A također postoji komanda koju možete unijeti i tako instalirati Remix operativni sistem na vaš hard disk i onda recimo napravite dual boot sa vašim Windowsom. Remix neće brisati vaše Windows fajlove, odnosno vaš Windows, nego će se na C disku kreirati poseban folder u kome će Remix operativni sistem biti smješten, tako nemojte imati nikakvih bojazni što se tiče toga. Mnogi novopečeni korisnici su imali problema tokom instalacije ovog sistema, tako da nemojte gubiti strpljenje ako ne uspijete iz prvog puta. Što se tiče ovog videa, mi smo stigli do kraja i nadam se da vam se video dopao, a ako jeste, lupite jedan like dole i pretplatite se na naš kanal. Pitajte slobodno, primarno što se tiče ovog videoklipa, jer rekoh već, problemi pri instalaciji su česti, pa ćemo vam pokušati pomoći što u komentarima na YouTube-u, što je u komentarima na našoj Facebook stranici koju ovim putem vas pozivam da lajkujete. To je to, narode, čujemo se uskoro, pozdrav!